Povodom obeležavanja prve konferencije pokreta nesvrstanih u Muzeju afričke umjetnosti otvorena je izložba Nesvrstani svet. Na otvaranju izložbe direktorka Muzeja afričke umjetnosti Marija Aleksić je pozdravila ministra spoljnih poslova Srbije Nikolu Selakovića i potpredsjednicu vlade, ministarku kulture i informisanja Maju Gojković i ostale prisutne goste. Zahvaljujem što ste došli na otvaranje izložbe Nesvrstani svet, koju organizujemo povodom obeležavanja 6 decenije od prve konferencije pokreta nesvrstanih, održane na današnji dan u Beogradu 1961. godine. I samo Muzej afričke umetnosti predstavlja trajni simbol prijateljskih odnosa između zemalja Afrike, Jugoslavije, danas Srbije, koji ne bi ni postojao da nije bilo politike i ideologije nesvrstavanja. Tokom više od 4 decenije delovanja, muzej je pokazao da i dalje istrajava na tom putu i da, uprkos mnogim društvenim i geopolitičkim promjenama, nepokolebljivo opstaje, baš kao i čvrsto, istorijski utemeljeno prijateljstvo između naroda našeg i afričkih zemalja. Do sada je organizovan ne mali broj izložbi koje se bave pokretom nesvrstanih ili neangažovanih, a mnoge će tek biti upriličene u mjesecima koji su pred nama. Međutim, može se reći da je izložba u Muzeju afričke umjetnosti, osim što je prva u nizu događaja kojima će se obeležiti ovaj značajan jubilej, posebno i zbog toga što je primenila jedan donekle drugačiji pristup. Naime, umjesto da oslika i ponudi isključivo sliku diplomatskih odnosa i najviše državne politike, kao što su Titovi susreti sa političarima ili vođama nesvrstanih zemalja, zvanične posjete, razmjene poklona i slično, izložba u Muzeju afričke umjetnosti bavi se običnim ljudima. Ona pokušava da dočara sa kakvim entuzijazmom Beograd 1961. godine građen, uređivan i pripreman za dolazak zvaničnih delegacija iz inostranstva, da nam približi atmosferu i baci dodatno svetlo na mnoge, često skrajnute učesnike ovih događaja, novinare, prevodioce i druge, ne samo medijske radnike koji su učestvovali u njihovoj organizaciji, ali pokazuje i na koji način je običan čovjek u fabrici, na fakultetu ili na ulici živeo principe socijalističkog jugoslovenskog nesvrstavanja. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković je zajedno sa potpredsjednicom vlade i ministarkom kulture i informisanja Majom Gojković otvorio izložbu Nesvrstani svet i tom prilikom najavio niz manifestacija koje će Srbija organizovati u sklopu obeležavanja 60 godina od nastanka pokreta nesvrstanih zemalja. Selaković je posebno naglasio važnost skupa koji će biti organizovan 11. i 12. oktobra u našem glavnom gradu, na kojem će učestvovati visoki zvaničnici iz afričkih, azijsko-pacifičkih i južnoameričkih zemalja. Za Republiku Srbiju je izuzetna čast što će imati priliku da naše tradicionalne prijatelje ugosti upravo u Beogradu, imajući u vidu istorijsku simboliku naše prestonice kao svojevrsnog rodnog mesta pokreta, gde je održan i prvi samit pokreta nesvrstanih zemalja, na kojem su potvrđeni tek uspostavljeni principi iz Bandunga. Verujem da je svima dobro poznata istorijska uloga pokreta, koji je dugi niz godina predstavljao alternativni glas velikog broja zemalja u periodu međublokovskih podela sveta, doprinosio očuvanju mira i smirivanju tenzija, kao i odbrani univerzalnih principa sadržanih u povelji Ujedinjenih nacija. Potpredsjednica vlade Republike Srbije, ministarka kulture i informisanja Maja Gojković, izrazila uverenje da će izložba dati snažan podsticaj za unapređenje saradnje i razmenu kulturnih sadržaja i podizanje odnosa sa pokretom nesvrstanih i državama članicama još više nivo, imajući u vidu višedecenijsku bliskost i istakla. Naša zemlja gaji danas bliske i sadržane kulturne odnosa članicama pokreta nesvrstanih. Obeležavanje jubileja još jedna je prilika da se posjetimo značaja ove organizacije koja u Srbiji živi kroz principe političke samostalnosti i vojne neutralnosti. Vredni predmeti povezani sa pokretom nesvrstanih ili koji potiču iz zemalja članica čuvaju se zbirkama drugih muzeja, galerije, arhiva u našoj zemlji. Muzej u kom se obeležava jedan značajan jubilej, jedini u ovom delu Evrope, koji je posvećen isključivo kulturi i umjetnosti ovog kontinenta, čija većina afričkih zemalja činila članstvo pokreta, trenutno raspolaže sa nekoliko hiljada autentičnih predmeta tradicionalne umjetnosti poreklom iz zemalja zapadne, centralne i istočne Afrike.
Ambasador Egipta u Srbiji, Amr Agoveli, izjavio da su Kairo i Beograd bili svećenici multilateralizma, još od osnivanja pokreta nesvrstanih, rekao je Agoveli. Dodavši da je 2021. posebna godina i za Egipat i za Srbiju, jer se ove godine slavi 60 godina od prvog samita pokreta nesvrstanih u Beogradu. Ambasador Kube u Srbiji, Gustavo Trista del Todo. Uživam kada sam sa Srbima. Sliči smo po mnogo čemu, a najpre po mentalitetu. Za nas je vrlo važno jer mi smo osnivači i mi smo bili od prvog trenutka kad su to organizirali ovde u Beogradu. Ovde je bio naš tadašnji predsednik i Fidel je često bio isto tako na samitima. Bili smo domaćini jednog samita u Havani, tako da je za nas vrlo važno da budemo tu. U okviru obeležavanja jubileja biće održane i druge kulturne manifestacije poput izložbi umetničkih dela i arhivskog materijala, projekcije filmova iz nesvrstanih zemalja i predavanje istoričara, dok je izrada 6 dokumentarnih filmova na temu konferencije u Beogradu u završnoj fazi.